Ratni zločinac Radoslav Brđanin osuđen u Hagu na 30 godina zatvora, pušten je na slobodu nakon 23 godine odslužene kazne. Iz Haga objašnjavaju da je Brđanin privremeno pušten zbog pogoršanja zdravstvenog stanja. Nakon što je sletio na Banjalučki aerodrom, prebačen je u Univerzitetsko klinički centar RS-a, čiji direktor tvrdi da je zločinac primljen u zapuštenom, teškom stanju sa znacima sepse. Brđanin je inače poznat po svojim brutalnim stavovima, izjavama i nedjelima, a u Hagu je osuđen za progon, mučenje, deportaciju i još 6 krivičnih djela. No, nažalost, oslobođen je za 2 najteže optužbe – genocid i istrebljenje. Predsjednica Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične tribunale Graciela Gatti Santana, imajući u vidu pismo medicinskog službenika iz pritvorske jedinice Ujedinjenih nacija u Hagu, uz određene uslove odobrila je oslobađanje osuđenog ratnog zločinca Radoslava Brđanina, koji je u zatvoru proveo 23 godine. Konačnom presudom iz 2007. Brđanin je dobio kaznu na 30 godina, a od 2008. godine kaznu je služio u Danskoj, odakle je prošle godine ponovo prebačen u Hag. Predsjednik suda Karmel Agius u nekoliko navrata je odbio zahtjeve za puštanje na prijevremenu slobodu, iako je Brđanin ispunio uslove. Međutim, u konsultacijama sa Agiusom i sudijom Alfonsom Orijem ipak je postignuta saglasnost da se Brđanin oslobodi. U saopštenju Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične tribunale navodi se da po dolasku u Bosnu i Hercegovinu treba osigurati da medicinska služba organizuje sedmične telefonske konsultacije sa Brđaninom ili njegovom porodicom, te da podatke preda pravosudnim organima. Od vlasti u Bosni i Hercegovini tražimo da u registar mehanizma hitno predaju garancije o preuzimanju odgovornosti za određivanje zvaničnika, pod čijom će nadležnosti biti Radoslav Brđanin, te da dostave podatke o toj osobi. Osuđeni ratni zločinac sinoć je doputovao na Banjalučki aerodrom Mahovljani, nakon čega je smješten na Univerzitetski klinički centar RS-a. Generalni direktor UKC-a RS-a Vlado Đajić rekao je da se Brđanin nalazi u jedinici za intenzivno liječenje. Ono što je evidentno, on je primljen u veoma zapuštenom stanju, sa znacima teške iscrpljenosti organizma, sa povišenim upalnim parametrima koji upućuju na sepsu, i na osnovu laboratorije uočava se da ima oštećen rad jetre. Dozvolili smo porodice da ga vidi, u stalnom smo kontaktu sa njima. On je smješten u intenzivnu jedinicu gdje se primjenjuju najsavremenije dijagnostičke i terapijske mjere. Radoslav Brđanin bio je bivši šef takozvanog kriznog štaba Srpske autonomne oblasti, vršilac dužnosti potpredsjednika vlade za proizvodnju, ministar za građevinarstvo, saobraćaj i komunalne djelatnosti i vršilac dužnosti potpredsjednika RS-a. Haški tribunal je protiv Brđanina podigao optužnicu 1999. godine zbog zločina protiv Bošnjaka i Hrvata u Banjoj Luci, Prijedoru, Sanskom mostu, Ključu, Kotor Varoši i Bosni. Novom. Nakon što ga je uhapsio Sfor, u Hag je premješten 2000. godine, a suđenje je počelo 2002. godine. Sud u Hagu je 1. septembra 2004. godine konstatovao da je Brđanin kriv za progone kao zločin protiv čovječnosti, deportaciju i prisilno premještanje kao nehumano djelo, hotimično lišavanje života kao tešku povredu Ženevskih konvencija iz 1949. mučenje kao tešku povredu Ženevskih konvencija iz 1949. godine, bezobzirno razaranje gradova, sela i naselja ili pustošenje koje nije opravdano vojnom nuždom kao kršenje zakona i običaja ratovanja i uništavanje i hotimično nanošenje štete ustanovama namijenjenim religiji kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Brđanin nije proglašen krivim za genocid, saučesništvo u genocidu, istrebljenje kao zločin protiv čovječnosti i protivpravno i bezobzirno razaranje i oduzimanje imovine velikih razmjera koje nije opravdano vojnom nuždom kao tešku povredu Ženevskih konvencija iz 1949. godine.